Odlukom predsjednika Skupštine Socijalističke Republike Bosne i Hercegovine, prvi višestranački izbori u Bosni i Hercegovini održani su 18. novembra 1990. godine. Raspisani su istovremeno izbori za članove predsjedništva Republike i za Republičku skupštinu. Sve se to odvija, dakle, u historijskom kontekstu kada dolazi do sloma socijalizma u Evropi. I u historijskom kontekstu kada pada jednopartijski sistem vladanja i uvode se više partijski izbori. U tom kontekstu i Bosna i Hercegovina pristupa više partijskim izborima. Bosna i Hercegovina nakon komunističke vladavine 50. godina imala je prve više parlamentarne izbore na kojem je poražena dotadašnja partija Savez komunista. Moram reći da nakon rušenja Berlinskog zida 89. godine uslijedio je taj domino efekat raspada bivših komunističkih država u Evropi i taj proces je zahvatio i proces i prostor bivše Jugoslavije. Za članove predsjedništva Socijalističke Republike Bosne i Hercegovine izabrani su oni koji su dobili relativnu većinu iz svakog naroda. Predsjednik predsjedništva postao je Alija Izetbegović. Izbor 240 poslanika u dva doma Skupštine Socijalističke Republike Bosne i Hercegovine morao je odražavati zastupljenost konstitutivnih naroda u Bosni i Hercegovini prema popisu iz 1981. godine uz dozvoljeno odstupanje plus minus 15%. Za predsjednika Skupštine Socijalističke Republike Bosne i Hercegovine izabran je Momčilo Krajišnik, a za predsjednika vlade Jure Pelivan. Prva skupština nakon višestranačkih i demokratskih izbora je imala dva vijeća. Bilo je vijeće građana i vijeće općina. Znači, i svako od vijeća je imalo svoju nadležnost, a kada se radilo o pitanjima iz nadležnosti oba vijeća i naravno o pitanjima iz nadležnosti države Bosne i Hercegovine, onda se držala ta plenarna sjednica, dakle zajednička sjednica, i to je bio parlament Bosne i Hercegovine. Koliko se sjećam, SDA imala tada najveći broj, 86 poslanika, a SDS je imao 72 poslanika. HDZ je dobio 46 poslaničkih mjesta, a svi ostali su dobili ostatak. Kriza Jugoslovenske federacije, Socijalističke Jugoslovenske federacije, nije počela krajem 80. Ona je počela mnogo ranije, ali je ona došla u stanje opšte krize krajem 80. godine. Prije 90. godine u Jugoslaviji su bile vrlo naglašene nacionalne tendencije i nacionalne konfrontacije, počevši od amandmana iz 71. godine. Tako da je u stvari raspad socijalizma dočekan sa naglašenim nacionalnim tenzijama u bivšoj Jugoslaviji. Po mome sjećanju, Sobranje Makedonije prvo donijelo deklaraciju o nezavisnosti Makedonije. To je bio 25. januar 1991. godine. Potom je Republika Slovenija, to je bio 20. februar 1991. godine, kada je čuveni amandman 99 na ustav Slovenije usvojen, i on je definisao Sloveniju kao samostalnu državu. 22. februara 1991. godine u Sarajevu su bili u Konaku pregovori o uspostavi takozvane Treće Jugoslavije. Sjedio sam s jedne strane Milošević, s druge strane Tuđman. Mene su kao predstavnika skupštine, u funkciji predsjednika skupštine, baš postavili iz protokola između njih. I tad je Rahmetli Izetbegović predložio jednu formulu koja je bila puno, puno, puno bolja od onoga što se kasnije razrješavanjem desilo. Predložio je
da se dođe do rješenja na taj način da četiri republike naprave federalni odnos, a dvije republike konfederalni odnos. Tad su se smijali rahmetli Izetbegović. Prije toga sastao se Milošević i Tuđman 26. marta 1991. godine i na tom sastanku praktično su neformalno podijelili interesne sfere u smislu teritorijalne podjele Bosne i Hercegovine. Slobodan Milošević kao šef države, tada prvo Srbije, kasnije i Savezne Republike Jugoslavije, on je zapravo bio, tako da kažem, određen da provede koncept koji je mnogo ranije najavila Srpska akademija nauka i umjetnosti, koji je trebao da stvori u stvari od Jugoslavije da je transformiše u Veliku Srbiju. U ljeto 1991. godine bosansko-hercegovački predsjednik Alija Izetbegović i njegov makedonski kolega Kiro Gligorov unijeli su dašak svježine i nade u već ustajale predsjedničke susrete na vrhu. Njih dvojica su predložili asimetričnu federaciju kao model za ustavno uređenje Jugoslavije. Sam sam malo radio na tom planu, pošto sam bio blizak saradnik predsjednika Izetbegovića. Napravljen je takav model da one republike koje hoće neka budu u federativnom obliku udruženja, a one koje ne žele to neka ostanu u nekoj konfederalnoj vezi u okviru tadašnje Jugoslavije. Naravno, i taj plan nije bio prihvaćen. Jedini izlaz na ovim prostorima za svi u nas je demokratija u tim svim sredinama, u svakoj od tih republika. To je jedini izlaz. Nije izlaz ostvarenjima nacionalnog programa. Ne može se nacionalni program, niti parola svi Srbi u jednoj državi ostvariti da to ne ide preko desetina i stotina hiljada leševa. To ja da kažem ovdje, bez obzira na to što nisam siguran da ću biti poslušan, ali hoću radi na koncu konaca, radi istorijske odgovornosti za ovu stvar. Ima jedino jedno rješenje koje vodi, a to je evropsko rješenje. Srpska demokratska stranka Bosne i Hercegovine nastavila je u 1991. godini sa destrukcijom vlasti na značajnim teritorijama i naoružavanjem svojih članova i drugih srpskih ekstremista. Takva nelegalna aktivnost omogućena je povećanjem gustine zaposjedanja teritorije Bosne i Hercegovine, izvršene predislokacijom jedinica Jugoslovenske narodne armije iz Slovenije i Hrvatske, čime je Bosna i Hercegovina praktično bila tiho okupirana, mada ta okupacija nije bila efektivna na čitavoj teritoriji. Moje iskustvo govori da sam imao najžešće, da tako kažem, nesporazume ili sukobe, političke sukobe sa predsjednikom kluba SDS-a, to je Vojislav Maksimović. On je po mene bio dosta tvrd, dosta naoštren prema Bosni i Hercegovini. A s druge strane, Momčilo Krajišnik je igrao jednu vještu igru u kome je dozvoljavao da se kao dosta toga govori i glumio i demokratu za skupštinskom predsjedavajućim stolom, a u suštini je bio također jedan od tvrđih zagovornika SDS-ove politike. Nažalost, SDS, Srpska demokratska stranka, imala je najjače te jurišnike. Jedini koji je bio blag, veliki ideolog, to je bio Krajišnik. Tako da, a ovi su govorili što su govorili, nažalost, to što su govorili, oni su i realizirali. 8. oktober 1991. godine je i Sabor Hrvatske u svoju odluku kojom se prekidaju, dakle, sve državno-pravne veze sa institucijama tadašnje Jugoslavije. Na sjednici Skupštine Socijalističke Republike Bosne i Hercegovine u noći između 14. i 15. oktobra 1991. godine razmatrano je pitanje budućnosti Bosne i Hercegovine. Radovan Karadžić, predsjednik Srpske demokratske stranke Bosne i Hercegovine, javio se da replicira nakon govora doktora Naima Kadića, šefa poslaničkog kluba stranke Demokratske akcije. Niko nije mogao ni sanjati da će Karadžić tom prilikom javno objaviti smrtnu kaznu muslimanskom narodu. Vama treba nekima do petka, do kraja ove nedelje, da u Hagu donesete od ove skupštine napismenu odluku da se ona upućuje istim putem kojim je krenula Slovenija i Hrvatska. Ovo nije dobro što vi radite.
Ovo je put na koji vi hoćete da izvedete Bosnu i Hercegovinu. Ista ona autostrada pakla i stradanja kojom su pošli Slovenija i Hrvatska. Nemojte da mislite da nećete odvesti Bosnu i Hercegovinu u pakao, a muslimanski narod možda u nestanak. Jer muslimanski narod ne može da se odbrani ako bude rat ovdje. Molim vas, neka su velike riječi. Velike situacije zahtijevaju velike riječi. Ne znam šta je on, psiholog, psihopata i ostalo, ali je veoma ubjedljiv govornik. I ta izjava je bila za mene jeziva. Nažalost, ona nije bila ubleaška. Ba, mi smo prvo bili zatečeni tako teškim riječima. Da bio je prvo jedan tajac. Veoma se dobro sjećam. Sjedio sam tu na standardnom mjestu u velikoj sali parlamenta Bosne i Hercegovine, slušao to preneražen. Iza mene je sjedio srpski poslanik Goran Zekić, on je među prvima poginuo kao četnik u Srebrenici. I on je aplaudirao na to, rekao sam mu da dođe, da bude pametan, da se urazumi. Međutim, te riječi nisu dopirale do njega. Ja sam negdje treći red sjedio, ali je rahmetli sjedio u prvom redu. Ja sam tada i kao član Savezne skupštine, potpredsjednik Savezne skupštine, digao ruku i tražio da mu odgovorim. Krajišnik me pozvao i daje, kaže Janoviću, ali se javio Alija Izetbegović. I onda je Krajišnik vidio ruku predsjednika rahmetli duši i kazao, a predsjednik predsjedništva ima prednost, pa je dao riječ Aliji Izetbegoviću. Evo, umjesto gospodina Janović, gospodin Izetbegović. Evo, ja se izvinjavam, ipak dam mu prednost. Ja stvarno izvinjavam, gospodin Čengić, on jest na redu, ali evo, mimo reda su ovi drugi. Zvolite. Gospodine predsjedniče, gospodo poslanici. Nisam imao namjeru da sada govorim, međutim, potrebno je da nastupim odmah za izlaganje gospodina Karadžića. Naime, njegovo izlaganje, njegov način izlaganja, njegove poruke, možda na najbolji način objašnjavaju zašto mi i možda nećemo više da ostanemo u Jugoslaviji. To večeras govorim ovdje. I još nešto. Muslimanski narod neće nestati. To ja poručujem gospodinu Karadžiću. I još dok je Radovan Karadžić govorio, Izetbegović je digao ruku i replicirao Radovanu Karadžiću dosta oštrom tonu. Ali je otišao i on je bio najkompetentniji i on je najbolje odgovorio. To je bio kidač zapravo za otrežnjenje svih onih koji nisu bili otrežnjeni na način da je agresija neminovnost, da je ona oko nas, da ona nadolazi. I to je, da kažem, otvorena najava agresije, otvorena najava brutalnog genocida. Momčilo Krajišnik je prekinuo skupštinsku sjednicu. Srpski poslanici su napustili salu i 10 dana kasnije proglasili srpski parlament. Skupština Socijalističke republike Bosne i Hercegovine je nastavila rad, te je 15. oktobra negdje oko 2 sata ujutro sa 136 glasova za i 4 glasa protiv usvojila memorandum i platformu o položaju Bosne i Hercegovine i budućem ustrojstvu Jugoslovenske zajednice. Tad smo prvi puta učinili da skupština ne bude raspuštena. Saglasno mom pravničkom znanju i poslovničkom znanju, znanju poslovnika skupštine, članu 3, ja sam izašao i zatražio da donesemo zaključak, da čekamo 1 sat, hoće li se vratiti ili neće. Ako se ne vrate, onda donosimo zaključak, jer smo mi donijeli poslovnik i možemo kao donosioci poslovnika da ga ispravimo, odnosno donesemo zaključak kako da tumačimo tu situaciju koja nije postavljena, koja nema u poslovniku. Čekali smo sat, nastavili smo i radili smo. Skupština između ostalog usvojila sljedeće zaključke.
imajući u vidu da su Republika Srbija donošenjem novog ustava, a Republike Slovenija, Hrvatska i Makedonija plebiscitarnim i referendumskim odlukama i kasnijim mjerama zasnovanim na ovim odlukama bitno i nepovratno promijenile konstituciju Jugoslavije i stvorili novo pravno i činjenično stanje. Skupština Bosne i Hercegovine ukazuje na odredbu važećeg amandmana 60 na Ustav Socijalističke Republike Bosne i Hercegovine. Ovim amandmanom, prema kojem je Bosna i Hercegovina demokratska suverena država ravnopravnih građana, naroda Bosne i Hercegovine, muslimana, Srba i Hrvata i pripadnika drugih naroda i narodnosti koji u njoj žive, trajno je definiran ustavni status Bosne i Hercegovine, odnosi u njoj i njeni odnosi prema drugima. Za mene je najteži period bio, na primjer, da sam bio izložen jednom strašnom psihološkom pritisku od strane vjerovatno osmišljenih krugova koji su rukovodili SDS-om. U isto vrijeme, u 5 sati popodne, svaki dan dobijam telegram sa potpisom Vojislava Maksimovića da ja kao Srbin trebam prisustvovati sjednici kluba SDS-a. I to je trajalo mjesec dana. Osim na unutrašnjem političkom planu, u jesen 1991. godine odlučivalo se o sudbini Jugoslavije i u okviru međunarodne zajednice. Prvo je bila ponuda Evropske unije prenesena od strane Van den Broeka, predsjedavajućeg iz premijera Holandije, koji je ponudio u Beogradu da Jugoslavija uđe direktno u Evropsku uniju kao 6 država, kao 6 republika koje će dobiti državnost. I tu je ponudio Milošević odbio, a odbio je i Tuđman. 18. oktobra 1991. godine formira se ili se ustrojava okvirni plan ili okvirni sporazum za rješenje jugoslavenske krize. Dakle, u okviru tog plana predviđena je mogućnost da se republike izjasne o svojoj budućnosti na način da li žele ostati u sastavu SFRJ ili žele da svoj ustavnopravni kontinuitet nastave kao suverene države sa međunarodno priznatim subjektivitetom. Da kako država BiH je imala u svojim prethodnim decenijama pa i stoljećima razvoj svoje državnosti, imala je istorijsko pravo na izbor samostalnog puta u razvoju na temelju obnove državnosti iz Drugog svjetskog rata, razvoja te državnosti u vremenu socijalizma i na temelju avnojevskih odluka da svaka republika je gradila Jugoslaviju, svaka republika u njenom nestanku gradi svoju budućnost samostalno. Međunarodna arbitražna komisija, Badinterova komisija, nazvana po njenom predsjedniku Roberu Badinteru, francuskom univerzitetskom profesoru prava, formirana je da bi uredila pravni osnov onoga što se počelo događati između republika bivše Jugoslavije. Istina je da su stavovi te komisije bi imali savjetodavni karakter. Ali budući da je tako visoko rangirana, da je imala mandat ove konferencije diplomatske o Jugoslaviji, onda se njena mišljenja prihvataju kao međunarodni standardi u tom pitanju. Slobodan Milošević, Srbija i Crna Gora su stalno tvrdili da su se ove republike odcijepile, Slovenija, Hrvatska, kasnije Bosna i Hercegovina, Makedonija, a da pravni kontinuitet Jugoslavije zadržava Srbija i Crna Gora. Međutim, Badinterova komisija je rekla ne radi se o secesiji, dakle ne radi se o odcijepljenju, nego se radi o disoluciji, odnosno raspadu države, a onda svaka država, svaka osamostaljena republika ima ista prava u nasljeđivanju države prethodnice. Disoluciju Jugoslavije pratio je i proces formiranja paralelnih struktura vlasti. Tako je 24. oktobra 1991. godine formirana Skupština Srpskog naroda u Bosni i Hercegovini. Stavljam na razmatranje donošenje odluke o konstituisanju Skupštine Srpskog naroda u Bosni i Hercegovini. Da li se neko javlja za riječ? Ako se ne javlja, onda pozivam poslanike da se dizanjem ruku izjasne ko je za ovu odluku.
Hvala. Ko je protiv? Ima li uzdržani? Konstatujem da je donesena jednoglasno donesena odluka o konstituisanju Skupštine Srpskog naroda u Bosni i Hercegovini. Imao sam više poziva za tu, da dođem na tu skupštinu i ja nisam otišao. Moram reći da je Momčilo Krajišnik činio mnogo pokušaja i napora da ja dođem. Mi smo bili u velikoj dilemi. Mi vidimo da se podmeće požar, da na neki način legalnu vlast obaraju u nekim opštinama gdje su Srbi većina. Formiraju neke nelegalne organe. Takozvana Skupština srpskog naroda raspisala je plebiscit o ostanku srpskog naroda u tadašnjoj zajedničkoj državi Jugoslaviji, koji je održan 9. i 10. novembra 1991. godine. Bez ikakvog međunarodnog nadzora, bez jasnih pravila o održavanju plebiscita, čak su pravili različite listiće za Srbe i za nesrbe. Za nesrbe je bio žuti listić. Dobar večer. Zdravo, kako? Pa gdje ste vi? Pa i neprijatelji me zovu da mi čestitaju, a vi niste. Šta ima, to je njihova stvar, neprijatelji. Znamo što, vas nigdje danas nema. Sve danas sam s nekim. Aha. Znate koliko imamo glasova? Koliko? 1.220.000. A glasačko tijelo je ukupno 3.090.000, mi imamo više od jedne trećine. I imamo dva osnova po kojima Bosna ne može da se izdvoji. Prvi osnov je što jedan narod ne da pristanak, drugi osnov je što oni nemaju dvije trećine ni u, na nivou građanstva. To je najbolje, kaže, jedan razlog što ne može, nema zvono. Dovoljno. Odlično. I sve su ove radnje činjene da bi se Srpska demokratska stranka izdvojila od tog procesa. Naravno, ona je bila reprezentant jednog koncepta novog, koji je iza sebe imao vojnu i političku silu, a to je koncept stvaranja Velike Srbije. Ja. Hrvatska zajednica Herceg-Bosna je zvanično proglašena 18. novembra 1991. na svečanosti u Grudama. HDZ je po svom običaju bio dosta neutralan kada je vidio da ulaze u sukob SDA i SDS. Dosta je bio neutralan, nisu, čini mi se, puno izjašnjavali. Vješto su uvijek, da tako kažem, balansirali. I tada Ustavni sud Bosne i Hercegovine, ja sam bio tada i predsjednik Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, donosi odluke kojom proglašava i akte kojim se konstituišu srpske autonomne oblasti i krajine i Hrvatska zajednica Herceg Bosne proglašava se protivustavnim i nezakonitim. Međutim, naravno, to njih ne zaustavlja, oni nastavljaju sa svojim aktivnostima. Posve je bilo jasno da poslije masakra civilnog stanovništva u Vukovaru Jugoslovenska narodna armija nije više čuvar tekovina revolucije, već se u potpunosti srbizirala. Bio je to kraj Socijalističke federativne republike Jugoslavije. Briselskom deklaracijom o Jugoslaviji od 17. decembra 1991. godine, na temelju preporuka Međunarodne arbitražne komisije, kojom je predsjedavao Robert Badinter, konstatirana je disolucija Socijalističke federativne republike Jugoslavije i tadašnje republike pozvane su da se do 23. decembra izjasne o nezavisnosti. Slovenija i Hrvatska su odmah podnijeli aplikaciju. Bosna i Hercegovina je u tih kratkom periodu trebala da kompletira svoju aplikaciju, a u njoj se tražilo prvo da država ima uređeno ustavno uređenje, da se poštuju ljudske slobode i prava, da nema nikakve pretenzije prema susjednim državama, da će se pridržavati propisa o neširanju atomskog oružja i niz drugih kriterija. U
U sarajevskom hotelu Holiday Inn je 9. januara 1992. proglašena Srpska Republika Bosna i Hercegovina. Skupština Srpskog naroda u Bosni i Hercegovini kao legitimni, slobodno i demokratski izabrani predstavnik i zaštitnik njegovih prava i interesa, ostvarujući njegovu plebiscitom izraženu volju i na njoj zasnovanu svoju odluku da se pristupi formiranju Republike Srpske i Bosne i Hercegovine, na zasjedanju održanom 9. januara 1992. godine donosi Deklaraciju o proglašenju Republike Srpskog naroda Bosne i Hercegovine. I najmanje države su u istoriji na sablji stvorene. I Jugoslavija je tako stvorena. I još niko nikad nije stvorio državu u kojoj je trajno podjarmio srpski narod. Nema toga ko će uvesti dalje od Kozije Ćuprije nezavisnu Bosnu i Hercegovinu. Na Palama je to Jugoslavija već. 9. januara je samo proglašena Republika Srpska i to je bio udar na Ustav Republike Bosne i Hercegovine koji je tada bio važeći. Skupština Socijalističke Republike Bosne i Hercegovine na sjednici od 14. januara 1992. donosi rezoluciju o suverenosti Bosne i Hercegovine. Mi smo također 14. januara, dan prije nego što će Badinterova komisija zauzeti konačno stajalište, usvojili rezoluciju o nezavisnosti na zajedničkoj sjednici oba vijeća, znači vijeće građana i vijeće općina. I također smo i tu rezoluciju stavili Badinterovoj komisiji na uvid, pored svih drugih dokumenata, dakle, od strane vlade, dakle, Jure Pelivan tada kao predsjednik vlade je činio varedne napore da se Evropskoj 12-orici dostavi spremnost državnih organa o poštivanju ljudskih manjinskih prava, demokratskih načela i tako dalje. Novi izvještaj Badinterove arbitražne komisije objavljen je 15. januara 1992. godine. U njemu je konstituisanje Bosne i Hercegovine kao suverene i nezavisne države uslovljeno još jedino referendumom njenih građana, pošto su ostali uslovi iz decembarske deklaracije Evropske zajednice bili ispunjeni. 15. januara 1992. godine arbitražna komisija donosi svoje mišljenje broj 4, u kome kaže da Bosna i Hercegovina u svemu ispunjava uslove za međunarodno priznanje, ali budući da srpski članovi predsjedništva i vlade Bosne i Hercegovine nisu podržali zahtjev za međunarodno priznanje i državno osamostaljivanje, onda arbitražna komisija kaže prema tome Bosna i Hercegovina ne ispunjava uslove za međunarodno priznanje. A onda ide jedna čuvena rečenica iza toga. Ovaj bi se stav mogao promijeniti ako vlasti Bosne i Hercegovine organizuju referendum građana pod međunarodnom kontrolom i ako građani pozitivno se izjasne, tada i Bosna i Hercegovina može steći status nezavisne i suverene države. Bosnu i Hercegovinu je kao suverenu, nezavisnu i cjelovitu državu prva priznala Bugarska 15. januara 1992. godine. Bugari i Srbi nikad nisu bili u nekim velikoj ljubavi. I pošto su Bugari vidjeli šta rade Srbi u Bosni i Hercegovini, onda su oni htjeli upravo da kažu da to nije dobra politika koja se provodi u Bosni i Hercegovini, a naravno uvijek je dirigovana iz Beograda bila. Ja mislim da je to bio razlog zbog čega je Bugarska prva i prije stava Europske zajednice odlučila da prizna Bosnu i Hercegovinu. Alo. Dobar dan. Dobar dan. Kako ste? Evo, vrlo dobro. Baš mi je drago. Ima li novosti kakvih? Pa nekih specijalnih nema, ali kao što vidiš, niko ni ne pominje Bosnu i Hercegovinu da je prizna. Da, izgleda da se i u Italiji vidim politici privikavaju na ideju da će biti mala Jugoslavija. Pa vidjet ćemo kako će stvar da veče dalje. Alija je izgleda uspio da dobije prijem kod Mitterranda. Da. Međutim, pošto mu je naša skupština otkazala mandat da zastupa i Srbe, mi moramo Mitterrandu prije toga poslati takav zaključak.
Pa to kad bi se vi s Hrvatima dogovorili da ga malo zaustavljate oko toga, onda bi bilo lako. Da, pa ide, ide. Imali većinu u predsjedništu čak. Da, da. Imali većinu u predsjedništu. Da, da. Do tada nezapamćena skupštinska drama dešavala se 24. i 25. januara 1992. godine. Bila je to deveta zajednička sjednica Skupštine Socijalističke Republike Bosne i Hercegovine. Počela je 24. januara u 9 sati ujutro. Ja kada sam krenuo na tu skupštinu u ranim jutarnjim satima, zazvonio mi je telefon. I ja sam se javio i samo mi je saopšteno da će na putu, pošto sam ja tada u to vrijeme živio u Bogošći, da će na putu za Sarajevo biti izvršen atentat na mene, a za to vrijeme da će mi upasti jedna grupa koja će mi pobiti ženu i dvoje djece. S kim razgovaram? Dobronamirni građani, ispustim slušalce. I to nije bilo baš ni malo ugodno. Jel? Tako da sam ja obavijestio suprugu o čemu se radi, a istovremeno i nazvao rahmetlija Avdu Čamparu, koji je tada bio sekretar Skupštine Republike Bosne i Hercegovine, i rekao mu s čim sam suočen. I Avdo je kao iskusni čovjek i političar obavijestio novinar. I novinar su to već, dok sam ja krenuo prema Sarajevu, već znali, tako da su me sačekali sa tim pitanjem. Ja sam poduzao neke radnje da sačuvam porodicu, da je obezbijedim. Naim Kadić predložio je da se u dnevni red uvrsti donošenje odluke o raspisivanju referenduma građana Bosne i Hercegovine o statusu ove republike. Drama u Skupštini prenijela se i na 25. januar. Tu je zaista bilo nekoliko veoma važnih stvari. Jedna je koju je forsirala Srpska demokratska stranka tadašnja, a to je metoda iscrpljivanja poslanika i ne bi li se izgubio kvorum. Tako da sjednica je trajala, znači, dva dana i cijelu noć narednog dana. Ponoć je bila odavno prošla, a Momčilo Krajišnik je još uvijek predsjedavao parlamentom. Tek iza ponoći je on napustio parlament. Pošto se nisu stekli uslovi za nastavak sjednice i zbog toga što gospodin Ajanović želi i insistira da sjednica teče mimo poslovnika i mimo ustava i mimo zakona, ja sam dužan prema poslovniku da zakažem sjednicu za sutra. Zapravo za danas. Ne, za naredni dan, znači zakazujemo sjednicu u nedjelju u 10 sati. Gospodo draga, završavam današnje zasjedanje, a gospoda mogu raditi kako im odgovaram. Hvala lijepo. Veći broj srpskih poslanika napustio je skupštinu. Poslanici SDS-a su ponovo izašli sa sjednice da bi se konsultirali sa Beogradom. Ja sam tada ponovo izašao za govornicu i u skladu sa članom 3 poslovnika tražio da donesemo zaključak koji je glasio: pravimo pauzu od sata, čekamo da se vrate, ako se ne vrate, brojimo se, ako nas ima dovoljno, nastavljamo i radimo. Članom 3 kojim je poslanik Ajanović rekao, mislim da poslanici mogu, a mi to već imamo takav zaključak, ne jednom, već dva puta do sad takav smo zaključak donosili, jednom za izjavu, jednom za druga dokumenta, da potpredsjednik Skupštine nastavi rad sjednice. Hvala. Rahmetli Avdo Čampara, on je fantastično poznavajući pravne procedure obezbijedio da i de jure i de facto s aspekta pravnih procedura bude sve ispoštovano, da nam se ne bi desilo da nekom žalbom ili nekim prigovorom na odluku zbog, dakle, nepoštivanja poslovnika o radu ili nekih drugih akata parlamenta, odluka padne.
Znači, Rahmetli Avdoćan-Para je jako zaslužan, jako zaslužan. Ostao je Mariofil Ljubić kao potpredsjednik Skupštine SRBiH i on je bio nedoumic šta da radi. Jednostavno, bio sam možda i bezobrazan tada. Ja sam praktično za govornicom poslaničkom gotovo preuzeo vodstvo Skupštine i mi smo u tom slučaju ipak, hvala Bogu, privolili Mariofila Ljubića kao potpredsjednika da donesemo takvu odluku i da na kraju krajeva nakon sata vremena nastavimo i mi smo radili. Potpredsjednik Skupštine Bosne i Hercegovine, Mariofil Ljubić, u skladu sa članom 212 Poslovnika Skupštine Bosne i Hercegovine, budući da je jedan klub napustio sjednicu, dao je pauzu od sat vremena. Mi smo otišli u prostorije Vijeća građana da održimo klub poslanika SDA. Na našu sjednicu došao je i Mate Boban, negdje oko pola dva noću, i rekao da Hrvatska demokratska zajednica Bosne i Hercegovine, zapravo da će Hrvati Bosne i Hercegovine podržati referendumsko pitanje. Bilo je perioda kada se mislilo da će biti nedostatak dovoljnog broja poslanika koji bi mogli izglasati takvo pitanje i igrala se igra da se putem pritisaka, putem prijetnji eliminiše jedan broj poslanika iz Skupštine Republike Bosne i Hercegovine. Međutim, ja moram reći da je u to vrijeme HDZ bio kompaktan kada je to pitanje bilo iz svojih političkih razloga i oni su u najvećem broju prisustvovali tom sjednici. Također su prisustvovali poslanici SDA i poslanici iz SDP-a i drugih manjih stranaka. Nakon pauze sjednica je nastavljena. Mariofil Ljubić je utvrdio da u Vijeću općina i Vijeću građana postoji kvorum i da se može punovažno odlučivati. Skupština Socijalističke Republike Bosne i Hercegovine je, u skladu sa Ustavom i po postupku utvrđenom u njenom poslovniku o radu, na zajedničkoj sjednici oba vijeća, održanoj ujutro 25. januara 1992. godine, donijela odluku o raspisivanju referenduma o suverenitetu i nezavisnosti 29. februara i 1. marta 1992. godine. Jedan protiv, suzdržan. Nijem protiv. Suzdržan. Konstatiram da je jednoglasno Skupština Republike Bosne i Hercegovine usvojila odluku o raspisivanju republičkog referenduma za utvrđivanje statusa Bosne i Hercegovine. Raspisuje se referendum u Republici Bosni i Hercegovini. Pod dva, referendum će se održati 29. veljače i 1. ožujka 1992. godine. Na referendumu će se građani Socijalističke Republike Bosne i Hercegovine izjasniti o pitanju jeste li za suverenu i nezavisnu Bosnu i Hercegovinu, državu ravnopravnih građana, naroda Bosne i Hercegovine, muslimana, Srba, Hrvata i pripadnika drugih naroda koji u njoj žive. Referendum će provesti Republička izborna komisija. Ova odluka će se objaviti u službenom listu. Zahvaljujem. Ova dramatična sjednica je završena ujutro 25. januara u 5 sati i 35 minuta. Burni sati. Sati koji su bili prožeti i ucjenama, i prijetnjama, i pritiscima na poslanike, pogotovo na poslanike srpske nacionalnosti koji su bili za to referendumsko pitanje, jer je trebalo stvoriti sliku da su svi Srbi protiv tog referendumskog pitanja. Međutim, i Tatjana Ljuvić-Mijatović, i Boro Bilebrk, i moja malenkost, koji smo bili ispred SDP-a, smo čvrsto bili riješeni da ostajemo i da izglasamo to pitanje. A oduprli smo se pritiscima i prijetnjama. Prvo da vidimo kakvo je pitanje referendumsko bilo. Pitanje je oblikovano tako što je uzet sadržaj pitanja iz Ustava Bosne i Hercegovine, iz amandmana na Ustav Bosne i Hercegovine iz 1992. godine, odnosno 1991. godine. To je bila odredba Ustava Republike Bosne i Hercegovine. A ta odredba glasi: Bosna i Hercegovina je država ravnopravnih građana muslimana, Hrvata i Srba i pripadnika drugih naroda i narodnosti koji u njoj žive. A onda je
ta formulacija u stvari pretvorena u pitanje. Pa je glasilo, da li ste za to da Bosna i Hercegovina bude nezavisna i suverena država ravnopravnih muslimana, Srba i Hrvata i pripadnika drugih naroda i narodnosti koji u njoj žive? Meni je istovremeno pred oči došla jedna slika za koju ne znam da li je urađena u literaturi, u filmu, a svi ćete se vi nje odnekuda sjetiti. Kao kad otac alkoholičar razbija dječju štednu kasicu da namiri svoje pijanske dugove. Na takav način se prema Bosni odnosi Beograd i Zagreb. Valja dakle namiriti dugove koje su oni napravili u svom apsolutno ekstatičnom, što jest jednako pijanskom, euforičnom stanju borbe za visoke nacionalne ideje s jedne strane nacija, na okup s druge strane nacionalna država, pa po cijenu ogromnih gubitaka i u ljudstvu i u teritorijama. I u toj slici te moralne rugobnosti ja nalazim strašno snažan argument da izađem na ovaj referendum i da kažem svoje izričito za. I crkvena uprava na tim prostorima vodi upravo vjernike i smatra da bi zapravo Bosna i Hercegovina trebala biti i dalje za sebe jedna cjelovita, suverena zajednica, i referendumsko izjašnjavanje je zapravo izjašnjavanje građanskog prava i građanske dužnosti. I mi kao učitelji vjere potičemo vjernike da to svjesno i slobodno izraze. Referendum je, pod kontrolom Evropske zajednice i drugih međunarodnih institucija i organizacija, održan 29. februara i 1. marta 1992. Bosna i Hercegovina odlučuje o suverenosti. Osvanuo je naslov Sarajevskog dnevnog lista Oslobođenje prvog dana referenduma 29. februara 1992. godine. Koliko se vjerovalo da će građani izglasati nezavisnost, najbolje ilustrira podnaslov Oslobođenja prvog dana referenduma, gdje se već najavljuje kako će 2. marta 1992. godine o nezavisnosti Bosne i Hercegovine raspravljati i Evropska zajednica. Mi smo postavili pitanje, ko smo mi da mi ignorišemo važnost trenutka i da ne pitamo građane? Jer ako izgubimo državnost, ako izgubimo legitimitet kao države, treba će 300 ili 400 godina nekoj generaciji da povrati tu državnost, ako ipak i uspije. Predstavnici srpskog naroda u općinama gdje su bili oni u većini zabranili su sprovođenje referenduma u tim općinama, zabranili su da se ne mogu sprovesti referendum, nisu dozvolili biračke spiskove po kojima se inače proceduralno mora sprovesti referendum. Meni je pala ideja da mi u našem računskom centru izlistamo biračke spiskove za one općine gdje nam nisu dali biračke spiskove. Da izlistamo i da napravimo rezervne biračke spiskove onoga stanovništva koje se vodi u našem računaru. Pa oko 30 je općina bilo, ono gdje je bilo većinsko srpsko stanovništvo. Ja sam bio sa fra Petrom, koji je bio provincijal, u najboljim odnosima, i on je meni u Neđarče doveo 200 nekih svećenika. Ja sam se popao na stol i rekao, soltara, hoću da mi propagirate referendum. Ako ne, ostaćete u velikoj Srbiji. I oni su to obavili jako dobro. Međutim, bilo je jako mnogo drugih ljudi. Jedan Jure Pelivan, jedan Ivan Markešić, koji je tad bio generalni sekretar HDZ-a. Znate,
U Mostaru su bili Gagro, Damjan Vlašić, Nikola Mandić, doktor Barišić, doktor Aleksić. Mi smo imali u Mostaru jako snažnu organizaciju, pravih ljudi. Tu je bio veliki problem kako glasačko tijelo hrvatskog naroda obezbijediti da daju podršku referendumu i da glasaju za jedinstvenu cjelovitu Bosnu i Hercegovinu. Pa može se vidjeti po izlaznosti, vidite da je hrvatski narod poslije emisije najviše izašao. Mislim da je tad, da su došle i neke instrukcije iz Zagreba, da se ta noć lomila, da je i međunarodna zajednica tu, svi su tu imali pomalo tog, ajmo da kažem, pozitivnog utjecaja na to. Prvi dan je mali broj bio odziv na referendum, sutra dan. Blizu 95% Hrvata Zapadne Hercegovine i cijele izašao je na referendum i glasao za Bosnu i Hercegovinu, za jedinstvenu Bosnu i Hercegovinu. Zahvaljujući Frazovki i svim fratrima koji su prihvatili odluku da žive zajedno u svojoj Bosni i Hercegovini i njima se mora odati priznanje da su dali ogroman doprinos uspješnom sprovođenju referenduma. Referendum za utvrđivanje statusa Bosne i Hercegovine, koji je počeo jutros u opštinama Dobojske regije, odvija se uglavnom normalno. Biračka mjesta otvorena su u najvećem broju naselja, izuzev onih u kojima je, po preporuci Srpske demokratske stranke, njihovo otvaranje onemogućeno. Kao što se i očekivalo, današnji referendum u Posavini protekao je u ambijentu pune tolerancije i demokracije. Utisak koji je čak iznenadio i posmatrače međunarodne emisije koji su pod današnjim dojmom pomalo iznenađeni postojanjem nesporazuma na ovim prostorima. Od 60.000 birača u Brčkom je do večernjih sati na glasanje izašlo preko 40.000, tako da su neka biračka mjesta već danas zatvorena. Ovo što sam vidio na Hridu, u Starom gradu, u Dobrovoljačkoj, a pogotovo ovdje, ja bih rekao da je to masovan izlazak, čak brojnije nego u doba ovih prvih demokratskih izbora prije godinu dana. Do sad je fin odziv bio, mnogo naroda ide glasao za nezavisnu Bosnu. Jeste zadovoljni dosadašnjim tokom? Jesam. I da mogu još na koje mjesto išao bi glasati. U dvije općine, Bosanskom Grahovu i Drvaru, izjašnjavanje na referendumu nije održano zbog opstrukcije lokalnih vlasti i onemogućavanja rada izbornih komisija koje je imenovala Republička izborna komisija. Referendum može sprovoditi diplomirani pravnik koji je ovlašten da sprovodi jedan takav zakonski akt. Mi nismo u nekim općinama imali dovoljno diplomiranih pravnika da mogu da sjednu. Onda smo tražili dobrovoljce. Među prvima, tada pravnica iz Mostara, Mađida Kreso, među prvima se javila. Šaban Maksumić, također diplomirani pravnik, javio se također. On, imao sam još dosta pravnika koji se meni javljali. Mađida odlazi u najteže područje, u Trebinje. Oko 20 diplomiranih pravnika Bošnjaka smo u to vrijeme imali u Trebinju. Nijedan nije smio da sjedne tamo gdje je sjela Mađida Kreso.
U Goraždu je do 14 sati na glasanje izašlo 67,6% glasača, ali podaci iz 30 glasačkih mjesta, i to onih udaljenijih, su jutrošnji. U Rudom se do 14 sati glasanju odazvalo 25% glasača, a u Čajniću do 10 sati 42%. U Višegradu procenat izlaska do 14 sati iznosi preko 60%. Do 10 sati u Foči od 31.955 upisanih referendumu je pristupilo 14.858 glasača. I drugi dan referendumskog izjašnjavanja građana na tuzlanskom području protekao je mirno i bez ikakvih incidenata. Prema podacima koji su opštinskoj izbornoj komisiji u Tuzli pristigli do 16 sati, na glasačka mjesta u opštini Tuzla od ukupno 96.344 izašlo je 59.453 stanovnika, što u procentima iznosi 61,7%. Prema podacima koje Republička izborna komisija dobija od općinskih izbornih komisija, odziv glasača na referendumu za utvrđivanje statusa Bosne i Hercegovine u dosadašnjem toku je veoma dobar, tako da u nekim općinama do 12 sati izašlo je preko 50% glasača, na primjer Brčko, Banovići, Breza, Živinice, Bihać, Vareš i druge. Od početka sam bio za to da se referendum mora održati. Ono što je meni i kao novinar i kao građaninu Bosne i Hercegovine smetalo jeste što nije i ranije. Prema tome, ja sam uvjeren od početka da će referendum apsolutno uspjeti, da će najveći broj ljudi u Bosni i Hercegovini glasati. I naravno, sva moja obitelj je izašla na referendum i kako bi drugčije nego glasala za suverenu Bosnu i Hercegovini. Iako se situacija mijenja iz sata u sat, prema prvim nezvaničnim procjenama može se reći da je odziv građana Zenice na referendum o budućnosti Bosne i Hercegovine bio iznad očekivanja. Referendum građana o državno-pravnom statusu Bosne i Hercegovine na regijama Jajce i Bugojno uspješno je okončan, a rezultati glasanja, izuzimajući Mrkonjić grad i Šipovo, gdje je glasao svaki peti građanin, više su nego zadovoljavajući. Prema privremenom izvještaju Općinske izborne komisije u Bijeljini, tokom protekla dva dana na referendum o suverenosti Bosne i Hercegovine izašlo je 30.026 glasača, što predstavlja 39,5% od ukupnog općinskog biračkog tijela. I ovaj drugi referendumski dan u Hercegovini je protekao bez pompe i incidenata. Službeni rezultati priopćeni u 18 sati iz općinskih izbornih komisija govore da se glasovanju odazvalo oko 70% Hercegovaca. Iznenađujuće slab rezultat izlaska građana na izjašnjavanje zabilježen je u Hercegovačkom središtu Mostaru, samo 59%. Na referendum se od 3.253.847 upisanih glasača, uprkos opstrukciji i pritisku Srpske demokratske stranke Bosne i Hercegovine i uspostavljenih nelegalnih organa Republike Srpske Bosne i Hercegovine, u značajnom broju opština odazvalo 2.073.568 ili 64,31% ukupnog biračkog tijela. Na referendumsko pitanje za suverenu i nezavisnu Bosnu i Hercegovinu, državu ravnopravnih građana, naroda Bosne i Hercegovine, muslimana, Srba, Hrvata i pripadnika drugih naroda koji u njoj žive, pozitivan odgovor dalo je 2.061.932 građana ili 63,95% od potencijalnog broja glasača, odnosno 99,44% od broja glasača koji su pristupili referendumskom izjašnjavanju. Crna Gora je sa 50 jedva je prebacila taj procenat. Mi smo sa najvećim procentom na teritoriji bivše Jugoslavije izglasali referendum. Dakle, i tada smo vidjeli da narod hoće Bosnu i Hercegovinu. Odmah smo rezultate poslali po cijelom svijetu. Mnogi su se pitali kako je u tim otežanim uslovima politički moglo toliko građana da se odazove na referendum. Odazvalo se i u tom odzivu je znatan procenat iz srpskog stanovništva, naročito onog srpskog stanovništva koje je živilo u gradovima.
Ja moram vama reći, mi nikad ne bi imali takav rezultat da ni Srbi nisu podržali referendum. Vi godišnje imate u Bosni i Hercegovini između 600 i 700 doktora novih nauka. To je sve smiješno. Niko od njih nije napravio jednu studiju o doprinosu srpskih građana u referendum. Jer i Beograd i Banja Luka stalno lažu da je to bio referendum dva naroda. Nije istina. Srbi su dali ogroman doprinos referendumu. Bosna i Hercegovina je dobila nezavisnost, ali radost nije dugo trajala. U toku sprovođenja referenduma za samostalnu, nezavisnu i suverenu državu Bosnu i Hercegovinu u noći između 29. februara i 1. marta 1992. komanda druge vojne oblasti Jugoslovenske narodne armije u Sarajevu pod komandom generala Milutina Kukanjca organizovala je barikade. Te aktivnosti neposredno su uglavnom organizirali i koordinirali visoki oficiri kontraobavještajne službe Jugoslovenske narodne armije. Pa mislim da je dobra situacija. Vi znate da je jedan čovjek nastradao. Naš čovjek u Svatovima je tako? Ne, na barikadi je nam pozirao. Na njihovo, ja? Naš čovjek. A gdje? Tu kod Pofalića. Na Pofalića. Ali dole ima barikada? Da. U gradu samo? Da. Sve je to presječeno, sve držimo. Imali smo kontakt sa armijom. Dobro, odlično. Samo to treba sada čvrsto držati i izvesti na čistinu potpuno. Sada je u blokadi kompletno. Odlično. Bila je to generalna proba rata za glavni grad Bosne i Hercegovine. Nakon objavljivanja rezultata referenduma, Evropska zajednica će uz konsultacije sa saveznicima 6. aprila 1992. godine na sastanku u Luksemburgu donijeti jednoglasnu odluku, a na osnovu izražene volje stanovništva putem referenduma o priznanju Republike Bosne i Hercegovine kao nezavisne i suverene države. Poslije priznanja Evropske zajednice, najvažnije međunarodno priznanje stiglo je svakako od Sjedinjenih Američkih Država 7. aprila 1992. godine. Bosna i Hercegovina je 22. maja primljena u članstvo Organizacije Ujedinjenih Nacija. Bosnia, Hercegovina, the challenge of survival is immediate. For all three of these states, however, many important challenges lie ahead. Most important among these is to live up to the ideals and principles of the United Nations Charter, the Helsinki Final Act, and other important international commitments, particularly in the area of human rights. We wish the three new members of the United Nations well as they work to build free and tolerant societies. Mi smo imali malu delegaciju. U delegaciji smo bili Haris Silađić, ja i trebao je biti Ivica Mišić. On je tada bio dopisnik oslobođenja iz Njujorka. Nešto se desilo u saobraćaju, on nije stigao, pa je umjesto njega uz mene, Harisa Silađića i Muhameda Šaćibregovića, kao četvrti u ložu delegatsku ušao i doktor Neđib Šaćibregović. Nisam imao ni pravi pasoš. Ja sam, sad to mogu otvoreno kazati, dobio falsificirani pasoš od strane nekakvih hrvatskih diplomatskih zvaničnika, pa sam s tim falsificiranim pasošom otišao i u posuđenom odijelu otišao u Sjedinjene Američke Države. Dževad Šaldić mi je, sada je naš konzul u Frankfurtu, on je meni dao svoje odijelo, ja sam u tom odijelu bio član delegacije. 22. maj je također jedan od značajnih datuma današnje Bosne i Hercegovine i mislim da je to datum u kojem Bosna i Hercegovina dobiva svoj grunt u Ujedinjenim nacijama, dobiva svoju stolicu, vijori se njena zastava pred East Riveru. Političko-administrativne granice Republike Bosne i Hercegovine kao jedne od šest federalnih jedinica Socijalističke federativne Republike Jugoslavije postale su međunarodne državne granice. U vrijeme međunarodnog priznanja Republike Bosne i Hercegovine na nju je izvršena brutalna agresija. I Bosna i Hercegovina postaje članica Organizacije Ujedinjenih Nacija sa velikom nadom da će države članice Ujedinjenih Nacija
postupajući po povelji Ujedinjenih nacija, u kojoj se kaže da će Ujedinjene nacije pružiti svaku pomoć svojoj članici koja je napadnuta, uključujući i vojnu pomoć. Da budemo jasni, agresija je bila planirana, sve je dobro postavljeno i danas KOS vlada ne samo Bosnom, nego regijom. Mobilisani rezervni sastavi policije i samoorganizovane grupe patriota pružile su prvi otpor. Tako je omogućeno da se na osnovama referenduma za suverenu i nezavisnu Bosnu i Hercegovinu i međunarodnog priznanja te platforme za djelovanje predsjedništva Republike Bosne i Hercegovine u ratnim uslovima kao najšireg okvira okupljanja svih patriotskih snaga pod rukovodstvom štaba teritorijalne odbrane Republike Bosne i Hercegovine okupe značajne, ali slabo naoružane snage. Ove snage su u toku ljeta 1992. prerasle u armiju Republike Bosne i Hercegovine, koja je konstantno narastala, ali i dalje ostala nedovoljno naoružana. Ali evo da kažem da je u toj platformi definisan karakter oružane sile koju formira i razvija država Bosne, to je armija BiH, kao sveopšta patriotska snaga, kao snaga svih patriota i multietnička snaga i snaga koja se bori za integralnu državu BiH i ove njene principe. Dakle, za ljudska prava građana i za ravnopravnost svih naroda. Opšte poznato je da su postojali planovi za podjelu Bosne i Hercegovine. Tvrdnje da je referendum izazvao rat u Bosni i Hercegovini instalirao je agresor. Osnovna teza Slobodana Miloševića je bila da on čuva Jugoslaviju. Pod oblandom očuvanja Jugoslavije zapravo se instalirala Velika Srbija. To je historijska činjenica koju posebno ne treba dokazivati. Bosna i Hercegovina je sačuvala, produžila svoju ličnu kartu kao, kako to ja obično kažem, kao jedna autohtona država. Sad mi imamo problema u njoj, vidite, u to vrijeme šta se događalo u područjima gdje je ta Srpska demokratska stranka imala dominaciju, ali je bio papir. To je Miloševića jako iritiralo. Jer on sad ima posla sa jednom državom. Za mene je 1. mart sve i sve ostanak moje domovine. Jer mi da nismo tada donijeli pozitivnu odluku, Bosna i Hercegovina nikada ne bi imala šansu da se ponovo izjašnjava. Ništa se bolje nije moglo desiti. Sve smo mi pokušali. Milošević je sjeo da mu se Bosna isporuči na tanjir. Ja kao Hrvat sam ponosan što smo mi Hrvati masovnije izašli i dali taj doprinos referendum. U istoriji jedno rukovodstvo, političko rukovodstvo, će se sjećati zbog jedne ili dvije odluke, tri. To su te ključne odluke gdje vi morate jednostavno gledati naprijed. Gledati 50-100 godina, kud to sve vodi. E mi smo tad donijeli jednu dobru odluku koju su građani podržali. Referendum je bio pobjeda Bosne. Jednog patriotizma, jer je narod želio poslije 529 godina da Bosna postane nezavisna.